Posle 11 meseci nastupa na šampionatu Evrope u Austriji, najbolji rukometaši Srbije ponovo su na okupu. Prethodno planirana akcija reprezentacije u oktobru u okviru EHF nedelje odložena je zbog loše epidemiološke situacije u redovima selekcije Grčke i Belgije. Ovoga puta Orlovi će se pod budnim okom novog selektora Toni Gerone pripremati za nastup u kvalifikacijama za Euro. Da bi uopšte stigli do Slovačke i Mađarske, naš državni tim treba da osvoji jednu od prve dve pozicije u grupi, u kojoj su još najbolja svjetska selekcija i prvi rival Francuska, zatim Grčka i Belgija. Ima mnogo posla sigurno da se radi, da se uigra ova neka nova ekipa i novi selektor i sve. A što se tiče rivala, znamo svi da je Francuska rukometna sila, a Grčka sigurno da to je jedna ekipa s kojom možemo da se nosimo i da se očekuje s jedna strana i pobjeda. A s Francuzima sigurno da ćemo dati sve od sebe, naravno, pa šta to bude dovoljno. Na spisku Gerone su golmani Todor Jandrić, Vladimir Cupara, Dejan Milosavljev i Milan Bomaštar. Leva krila Mladen Šotić, Miloš Grozdanić, pivoti Mijajlo Marsenić, Živan Pešić, Ivan Popović, Vuk Milenković. Desna krila Vukašin Vorkapić, Bogdan Radivojević, bekovi Miljan Vukovljak, Ilija Butović, Stefan Dodić, Petar Đorđić, Lazar Kukić, Stefan Petrić, Aleksa Kolaković, Nemanja Obradović, Petar Nenadić, Milan Milić, Miloš Orbović i Jovica Nikolić. Sve igrače na raspolaganju španski stručnjak imaće od 1. januara kada će se reprezentaciji pridružiti Nenadić i Cupara koji nastupaju na završnom turniru Lige šampiona sa Vespremom. A dan ranije u Staru Pazovu stižu i članovi bundesligaških ekipa Marsenić, Milosavljević i Abutović. Trenažna baza naše selekcije je Sportski centar Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Željno i čekujem da upoznam novog trenera, novog trenera golmana i da počnem da radim na neki novi način, da mi ukaže neke moje greške i da ispravim što treba. Izuzetno sam srećan. Velika je čast biti pored takvih momaka. Jedan Liga šampiona, drugi Bundesliga, treći isto Bundesliga nije došao. Tu je i moj kolega iz Metaloplastike i mnogo mi je drago. Eto, kako neće biti, svakom je čast da dođe da bude s takvim golmanima i s takvom ekipom da radi. Svoj put ka Evropskom šampionatu u Slovačkoj i Mađarskoj Srbija počinje dvomečom sa Galskim Petlovima 5. i 9. januara u Zrenjaninu i Kriteju, a 13. ih ponovo u Zrenjaninskoj kristalnoj dvorani očekuje duel sa selekcijom Grčke.